Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Pripadnici policije u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 22-godišnjeg DG i 22-godišnjeg BV sa područja Stare Pazove koji se terete za krivična dela iznuda i protivpravno lišenje slobode. Sumnja se da su nasilno uvukli u auto 24-godišnjeg mladića i naneli mu lake telesne povrede, zahtevajući da im pronađe i dovede osobu iz Beograda sa kojom imaju neraščišćene imovinske odnose. Osumnjičeni su u zakonskom roku uz krivičnu prijavu dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi, gdje im je određen jednomesečni pritvor. Ministar privrede Željko Sertić razgovarao je danas sa predstavnicima Ministarstva trgovine kao i Ministarstva industrije Belorusije o mogućnostima za unapređenje privredne saradnje dve zemlje i proširenje poslovnih aktivnosti kompanija. Sertić na sastanku sa ministrom trgovine Vladimirom Kotlovićem rekao je da bi bilo dobro da dosadašnje prijateljske odnose Belorusije i Srbije prate i jači ekonomski odnosi. On je dodao da je bez obzira što se u Srbiji sprovode teške reforme, u prošloj godini ostvaren pozitivan rast u privredi. Za Belorusiju Srbija je uvijek bila ključan partner i nadamo se daljoj uspješnoj saradnji, poručio je ministar trgovine Belorusije Vladimir Kotlović. Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom je za podršku malim preduzećima za nabavku opreme u ovoj godini namenjeno 542 miliona dinara. Kako se navodi u uredbi, iz budžeta za 2016. godinu opredeljeno je 500 miliona dinara, a za subvencionisanje nabavke opreme biće iskorišćena i neutrošena sredstva iz prošle godine u iznosu od 42 miliona dinara. Cilj programa je jačanje konkurentnosti malih preduzeća, unapređenje njihovog poslovanja kao i kreiranje novih radnih mesta kroz investicije u opremu. U martu je u akcijama dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova i Republičkog zavoda za transfuziju sakupljeno oko 237 jedinice krvi, što je dovoljno za potrebe oko 700 primalaca. Krvi je po prvi put dalo i 57 dobrovoljnih davalaca, istakla je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik u Crvenom krstu Stara Pazova. U Crvenom krstu ističu akciju u staropazovačkim srednjim školama i vanrednu u Gorenju, a prošle subote u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik kupljena je 41 jedinica krvi. Sutra u posetu Vojki dolazi gradonačelnik Beograda Siniša Mali, član predsjedništva Srpske napredne stranke. Prema predviđenom programu posete, tribina Srpske napredne stranke će biti održana sutra u Domu kulture u Vojki sa početkom u 17:30. Ovo je jedna od najznačajnijih poseta predstavnika Srpske napredne stranke Staropazovačkoj opštini Vojki, što ukazuje na veliki značaj koji se poklanja rezultatima rada lokalnog rukovodstva Srpske napredne stranke, navode iz opštinskog odbora SNS-a. Gradonačelnika Beograda će dočekati Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica i potpredsjednica opštinskog odbora SNS-a. Sutra zbog planiranih elektromontažnih radova u Vojki od 9:30 do 13:00 bez struje će ostati potrošači iz ulice Cara Dušana, parna strana od broja 132 do kraja, a istog dana u Belegišu od 8:30 do 14:30 bez struje će ostati ulica Svetozara Miletića od broja 61 i 78 do kraja i ulica Save Petrovića od ulice Vere Miščević do ulice Svetozara Miletića. U četvrtak u Belegišu od 8 do 14:30 također zbog radova na elektromreži bez struje će ostati ulice Svetozara Miletića od brojeva 61 i 78 do kraja i ulica Save Petrovića. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi se odlažu. Vreme sutra sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umereni jugozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 20 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.